U ime grada Subotice zahvaljujem se udruženju Kobasicijada iz Turije što su i ove godine sa nama. Zahvaljujem se i na tradicionalnoj donaciji u vidu sveže kobasice koje će naša gradska organizacija Crvenog krsta iskoristiti za pripremu toplih obroka za program Narodne kuhinje. Želim ovu priliku da iskoristim, da kažem da smo mi u budžetu za ovu godinu, za sve aktivnosti koje se realizuju preko gradske organizacije Crvenog krsta, opredelili 41 milion dinara, a od toga za potrebe programa Narodne kuhinje 32,5 miliona dinara. Takođe, pozivam sve naše sugrađane da iskoriste ovaj lep dan i da dođu da posete štandove udruženja Kobasicijada iz Turije.